Danas je održana 8. redovna sjednica Općinskog vijeća Maglaj. Usvojen set odluka iz urbanističko-regulacionih oblasti, odluka o stipendijama studentima, a govorilo se i o spremnosti administracije u provedbi novog zakona o obrtu. Općina Maglaj objavila javni poziv za odabir kandidata za pokretanje start-up biznisa u okviru projekta Starter 2021. U Maglaju održan prvi seminar o društveno-odgovornom poslovanju maglajske firme, organizator Centar za okolišno održivi razvoj. Na lokalnom području trenutno je aktivno 35 slučajeva zaraze koronavirusom. Gledate reporter TVM. Dobroveče. Održana je 8. redovna sjednica Općinskog vijeća Maglaj. Na dnevnom redu ipak je bilo 17 tačaka, dvije više od planiranih. Vijeće je usvojilo set odluka o izmjenama regulacionih planova Maglaj, Novi Šeher i Kosova, donijelo odluku o kupovini zemljišta u mjesnoj zajednici Ulišnjak zbog potrebe izmještanja ratnog transportera. Vijeće je dalo saglasnost za izmjene statuta komunalnog javnog društva u pogledu proširenja djelatnosti kojima bi se moglo baviti u narednom periodu, a kako smo saznali, radi se o projektu izgradnje solarne stanice za napajanje energijom u filter stanici i bunarevima u Misurićima. Inženjer Dragomir Dunđer dobio je saglasnost da bude direktor javne ustanove Dom kulture Edhimulabdić Maglaj. Vijeće je donijelo odluku i o provođenju izbora za organe mjesnih zajednica te primilo k znanju informaciju o stanju obrta malog i srednjeg poduzetništva. Ferhat Bradarić iz službe za privredu na pitanja da li je i koliko služba spremna za provedbu zakona o obrtu, a koji nalaže veću agilnost službi prilikom registracije obrta u pogledu pribavljanja dokumentacije, Bradarić je odgovorio. Ovaj zakon o obrtu, znači tačno nam daje mogućnost vanjsko-trgovinskog poslovanja, gdje će svi oni koji se iskažu interes, moći znači, da svoje postojeće obrte ili koji već idu u registraciju da podnesu zahtjev za preregistraciju u tom dijelu da bi se dozvoli znači, registracija strani carinske organe u Bosni i Hercegovini carinskog broja, to se odnosi znači, da izlaze svoje proizvode usluge i da uvoze repromaterijal za potrebe svojih obrta. Kada je u pitanju općina spremna da i možemo 100% općina je sposobna odgovoriti ovom zadatku da sve ove znači, postojeće obrte koje će oni morati da preregistruju u jednom datom periodu uskladi sa postojećim zakonom o obrtu i ovi koji podnose zahtjev za sa nekakvim sad, znači, zahtjevima za bavljenje vanjsko-trgovinskim djelatnostima. Da odgovori, rokovi su znači, skraćeni na 7 dana, dio poslova ćemo morati tražiti odmah završavanja po službenoj dužnosti, već smo razgovarali to sa gospođom Nadinom Rehnagić da neke stvari moramo dobijati mi odmah u roku po pitanju recimo uvjerenja u državljanstvu, po pitanju uvjerenja u poslovnoj sposobnosti od centra socijalnog rada, konkretno direktno u nadležnosti službe za društvene djelatnosti. Također gdje ćemo morati imati koordinaciju i po pitanju recimo podnosioca zahtjeva sa drugih općina koji su državljani Bosne i Hercegovine gdje ćemo morati po službenoj dužnosti također dobijati njihovo uvjerenje o državljanstvu. Tako da to su sve neka pitanja koja će im morati rješavati u datom trenutku da bi moglo odgovoriti o zakonskim novim uvjetima, a tu nije nikakav problem, znači nije bio problem do sada. Tako da neće biti u ovom periodu. Znači, kada je pitanje obrtu poljoprivredi, mi trebamo imamo jedno se sad trebamo 45 obrtnika registrovani poljoprivredi. Svaki godin je interesantno da taj broj narasta, znači povećava se. Sve više naši ljudi koji se bave registruju sebi poljoprivrednu djelatnost, plaća sve poreze doprinose. Znači, gdje mi tu možemo pomoći im? Mi smo razgovarali na nivou službe i s načelnikom. Mi u narednom periodu, vjerovatno možda neke naredne sjednice, bit će izmjene dopune odluke o općinskim komunalnim taksama. Moramo to izmijeniti po službenoj dužnosti, zato što je u jednoj taksi gdje su razdvojene privredne djelatnosti po zakonu računovodstvu i reviziji.
Detaljnije o sjednici općinskog vijeća u našim narednim informativnim emisijama. U povodu obilježavanja septembarskih dana otpora Maglaj 92-95 u mjesnoj zajednici Bijela ploča obilježit će se 24. septembar, dan kada je tokom agresije uništen oklopni voz koji je imao cilj prodor u Maglaj i zauzimanje strateških ciljeva. U okviru obilježavanja ovog dana bit će položeno cvijeće na spomen obilježje šehidima poginulim braniteljima Bijele ploče, a planiran je i obilazak reona gdje je uništen oklopni voz. Kasnije i druženje u prostorijama mjesne zajednice. Planirani program počinje u 9 sati, najavili su iz mjesne zajednice Bijela ploča. Tradicija se nastavlja i kada je u pitanju planinarski pohod stazama branilaca Maglaja 92-95 koji se organizuje u saradnji sa Planinarsko-skijaškim društvom Smajlovac. Okupljanje učesnika pohoda u subotu do 9.30 na platou ispred Doma kulture. Kako je najavljeno, nakon prigodnih obraćanja bit će položeno cvijeće na centralno spomen obilježje u parku Ljiljana, a trasa ovogodišnjeg pohoda je Dom kulture, željeznička stanica, Hadžići, klupe, Planinarski dom Ošve. Organizatori JOB Unija veterana i Planinarsko-skijaško društvo Smajlovac podsjećaju na obavezu pridržavanja mjera zaštite od virusa COVID-19. Naredna aktivnost u povodu septembarskih dana otpora je takmičenje u sportskom ribolovu. Na lokalnom području trenutno je aktivno 35 slučajeva zaraze koronavirusom, odnosno ukupno 907 osoba bilo je zaraženo od početka pandemije. Jučer su testirane 34 osobe, otkriven je jedan pozitivan uzorak, 26 je bilo negativno, a za 7 uzoraka rezultati nisu bili poznati do zaključenja izvještaja. 10 uzoraka za koje su se čekali rezultati su negativni. Prema posljednjim podacima na maglijskom području vakcinisano je oko 3850 građana. Za sad nema većeg interesa iz lokalnih firmi za organizovanim oblikom vakcinacije i pored činjenice da osobe iz kontakta ukoliko su vakcinisane ne moraju u izolaciju. Na području Federacije Bosne i Hercegovine do sad je dato ukupno 663.367 doza vakcina protiv COVID-19, od toga je vakcinisano prvom dozom 418.765, a drugom 244.602 osobe. Prema informacijama iz Zavoda za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine, od 8. marta do 19. septembra najviše vakcinisanih registrovano je u kantonu Sarajevo, a najmanje u Posavskom kantonu. U tom periodu u Zeničko-Dobojskom kantonu vakcinisano je 99.532 građana i to prvom dozom 65.863, a drugom 33.669. Općina Maglaj objavila je javni poziv za odabir kandidata za pokretanje start-up biznisa u okviru projekta Starter 2021. Predmet javnog poziva je odabir kandidata za pokretanje start-up biznisa u okviru projekta Program utroška sredstava poticaju samozapošljavanju mladih poduzetnika za 2021. koji implementira općina Maglaj. Projekat ima za cilj promovisati poduzetnički duh i poboljšati vještine mladih i nezaposlenih osoba kako bi se generisale nove poslovne ideje, pružila podrška razvoju novih preduzeća i otvaranju novih radnih mjesta. Program odabira kandidata za pokretanje start-up biznisa obuhvata takmičenje u sticanju potrebnih znanja i vještina iz poduzetništva, pisanje vlastitih poslovnih planova i mogućnost učestvovanja u takmičenju za najbolje poslovne ideje. Za ovu podršku u općinskom budžetu planirano je 30.000 konvertibilnih maraka. Rok za podnošenje prijava za učešće na start-up projektu je 6. oktobar do 16 sati. Više informacija potražite na web stranici općine Maglaj. U Maglaju je u organizaciji Centra za okolišni razvoj iz Sarajeva u sklopu projekta Odgovornim poslovanjem podržimo održivi razvoj općine Maglaj koji pomaže vlada Švedske, održan je prvi seminar za zainteresovane poslovne subjekte iz Maglaja. Na seminaru su se mogle čuti teme o globalnim ciljevima održivog razvoja, postojećim praksama kompanija u odgovornom poslovanju i sl. A više detalja iznijela je Erna Zilđović, ekspert KORA. Možemo reći da se pravila ekonomskog razvoja stalno mijenjaju, da se mijenja tehnologija iz godine u godinu, znači
napreduje tržište i mijenjaju se potrebe tržišta u stvari. Isto tako, s druge strane, imamo promjene u okolišu. Okoliš nema dovoljno kapaciteta, više da ide u korak sa ekonomskim razvojem, onako kako se on do sada razvijao. Nedostatak je prirodnih resursa, na kojim se temelji u stvari poslovanje, jer svake kompanije koriste neki prirodni resurs. Tako da postoje, znači, pritisci s te strane, ta kompanija počne mijenjati svoj način poslovanja. Isto tako i sami potrošači u današnjoj eri informativnih tehnologija su osvješteni o svemu što se dešava, jel, kako kompanije i posluju, sve i više informacija o tome i samim potrošačima, i oni također vrše pritisak, jel, da kompanije preuzmu svoju odgovornost za utjecaj, svoj utjecaj na društvo i na okoliš. Kompanije se naravno trebaju uključiti u ove trendove i uključuju se na način da u stvari shvate taj koncept, održivi koncept poslovanja i da se u stvari prilagode novoj eri održivog razvoja. Često se u stvari među kompanijama i među javnosti, najčešće među kompanijama, često tumači ovaj način poslovanja kao poslovanje u skladu sa zakonom. Znači, to nije slučaj jer društveno odgovorno poslovanje, taj koncept, ne dovodi uopšte u pitanje zakonitost poslovanja, poštivanje zakona. To je nešto, znači, što se podrazumijeva. A DOP je korak iznad toga, odnosno poslovanje kompanija pored zakonskih obaveza. To je jedan korak više, znači različite aktivnosti koje kompanije poduzimaju da bi pokazale svim svojim stakeholderima i potrošačima i dobavljačima i svojim zaposlenicima, u stvari da im je, jeli, stalo do okoliša. Predsjednica udruženja Kori Sarajeva Sabina Hadži Ahmetović je iznijela da je raduje što su djeca i škole uvijek za ovakve projekte. Kad smo razmišljali koju opštinu da uzmemo, koju lokalnu zajednicu, hajdemo Magle, tu imamo, da kažem, jednu manju sredinu gdje bismo radili možda sa kompanijama na ovu temu, i vratili, da kažem, cilj je naš bio da vratimo povjerenje građana u rad ovih kompanija poticajem na njihovu društvenu odgovornost. Međutim, toliko smo poteškoća imali unatoč savršenoj podršci općine u svakoj aktivnosti našoj, do kontakata, telefona pa nadalje. Znači, kompanije imaju već odmah u startu, možemo reći, neprofesionalno ponašanje, ne odgovaraju na e-mailove, većina izuzetaka, čast izuzetak, naturalno Magle. Za učešće u projektu održivog okolišnog razvoja prijavilo se tek nekoliko magleskih kompanija. Kroz akcijone planove koje društveno odgovorne kompanije većinom imaju, veoma često se dešava da neka aktivnost se realizira u suradnji sa školama. Pa smo na neki način htjeli razviti svijest kod škola, kad ih neka kompanija nazove, da znaju otprilike o čemu se radi, da znaju da je to, znači, neka firma koja u stvari želi da društveno odgovorno posluje i želi na neki način da senzibilira sve sudionike u lokalnoj zajednici na određeni, da se fokusira na određena pitanja koja bi se trebala da na neki način popraviti, korigovati u njegovoj lokalnoj zajednici, a sve sa ciljem održivog razvoja. Kompanije Natron Hayat, Euromit i DKM Gradnja učestvovaće u projektu odgovornog okolišnog poslovanja i njima će biti ponuđen od strane KOR-a akcioni plan provedbe projekta. Iz službe za odnose sa javnošću i informisanje kupaca, podružnice, elektrodistribucija Zenica obavještavaju kupce da će sutra 24. septembra zbog planskih radova na elektroenergetskim objektima bez električne energije ostati sljedeća područja: Jandrošac od 8 do 9 sati, Plane od 9 do 10, Donji Bakotić 2 od 10.30 do 11.30, Donji Bakotić 1 od 12 do 13 sati, a Donja Bočinja škola od 13.30 do 14 sati i 30 minuta. Za sve informacije kupci se mogu obratiti službi za odnose sa javnošću i informisanje kupaca putem telefona 080 020 132.
Iz biltena policijske stanice Magla izdvajamo. Na magistralnom putu M17 na području Moševca jučer se dogodila saobraćajna nezgoda u kojoj su učestvovala dva putnička vozila. Pričinjena je materijalna šteta, a povrijeđenih na svu sreću nije bilo. Sinoć je odigrano 7 mečeva za ostalog prvog kola rukometne premijer lige. Romantičari su, nažalost, doživjeli i drugi poraz na startu sezone. U Visokom je slavila Bosna rezultatom 35-28. Ekipa Gračanice, koja je naredni protivnik maglijskih rukometaša, kao gost savladala izviđaču Ljubuškom rezultatom 34-37. Damir Kadrić sa 7 golova bio je najefikasniji kod Gračanlija. Borac, za koji je debitovao Maglajlija Amar Gračić, postigao je 5 golova, savladao Gradačac sa 23-33. A u ostalim susretima postignuti su sljedeći rezultati. Bosna-Sarajevo-Krivaja 30-36, Leotar-Sloga-Doboj 28-21, Sloga Gornji Vakuf Uskoplje Sloboda 23-33 te Vogošća Konjuh 28-24. Pratili ste informativnu emisiju Magajske televizije. Hvala za pažnju i ugodan nastavak večeri. Uredite vaš dom baš kako želite. U Bingu potražite francuski ležaj Relax 495 km, ugaona garnitura Atina 835, posteljina nevjerovatnih 20 km, set šolja fantastičnih 14,90. Bingo, kralj dobrih cijena. Jutros je u Bosni bilo umjereno do pretežno oblačno, u Hercegovini sunčanije vrijeme. Temperatura zraka kretala se od -2 na Bjelašnici do 16 u Mostaru i Neumu, a u Maglaju je iznosila 9 stepeni. Prije podne u Bosni umjereno do pretežno oblačno, sunčanije u drugoj polovini dana, u Hercegovini danas pretežno sunčano. Najviša dnevna temperatura između 15 i 20, na jugu zemlje do 24 stepena. U Maglaju, živa u termometru, u 14 sati dostigla je 18. podijok. Kako najavljuju meteorolozi, sutra će u Bosni i Hercegovini biti pretežno sunčano, ujutro po kotlinama sa maglom. Očekivana dnevna temperatura između 21 i 26. Biometeorološka prognoza je povoljna. Uz stabilnije vremenske prilike, porast temperature zraka i sunčane intervale, meteoropati i hronični bolesnici u manjoj mjeri osjećaju tegobe, a većina populacije boljeg raspoloženja. Na autoputu A1 zbog radova na dionici Sarajevo-Sjever Podlugovi saobraća se dvosmjerno suprotnom trakom od zone radova. U tunelu Crnaja na putu Konjic-Jablanica saobraća se na izmjenično jednom trakom. Na dionici magistralnog puta Konjic-Ovčari tokom dana saobraća se na izmjenično jednom trakom uz regulaciju semaforima. Usporeno zbog radova saobraća se i na putnim pravcima Grude-Ljubuški i Stolac-Hutovo. Na graničnim prijelazima danas nisu zabilježena duža zadržavanja. Uredite vaš dom baš kako želite. U Bingu potražite staza fantastičnih 11,50, tava i šerpica u setu 10,90, trpezarijski stol 119,50, trosjed Lara 465 km. Bingo, kralj dobrih cijena.